Ahí se va yo. A isto taj će ga rasturiš ovdje kao. Ovo paš gisičin manj. Ali tebi trebalo da je dobra. Gdje mi kršni malo? Gdje mi zima ako neće ga jedin sve. Vruće, vruće mante. Mante, vruće, praže mi erbet mene. Tako mi lipo danas ostavili kršni. Денес како не фатиме некоја риба овде како голема. Враќаме се.